Neka budu pripremni Ermin Planinčić i njegov sin Esmir, 9-godišnji, sa svojim likom po imenu Srbica i Nedanja u vlasništvu Petar Blažević. Jesse Toni Polja. Ja,
Говорим само за бикови ведачи Рега Шелмиса Айдаревича и Гачи Ханде Хоћича. Sada je u koaliciji Lukovac i Kavra Julijana Jukića Krašnarevića. Pored te borbe i bake od Matija Grablovca i neporaženi šampion Brisa Nini Galića. Na tijelu priprema dobru koridu. Ako Bog, Bože zdravlje, vidimo se 21. četvrtog u Šostanovu. Još održali mu po lastu i malo ga sam ulaz nema. Prva korita je prvo druženje, će biti drugo januara 2024. Velikić i Filić. Od Gorki Vojiši. Drugi januara 2024. Ja kad je vidio da je pao odavak, ja njeg dovel, ne moram ja njeg ne da prvi. Iskoristit ću priliku još i dalje ovom koridu, kad te koše 12.5. Bilo polje krkanje, krivane, Esma Batokića i Viho Ante i borbu šampiona Bosne i Hercegovine Latne kategorije. Čike šampionine Trbinića 2023. Dravo Kalagića i Lugo od Iske Poviša. I ostale borbe su sve dobre. 12.05. 2024. Bijelo polje na teo Kovša Kakan. Thank you.
Pozivajte na vakat. Nemoj da mu šta fali, Ramzi. Nemoj da mu šta fali. Nemoj da mu šta fali. Pokole, hajj tamo. Ovo je sudija.